11-godišnji Milan Bzovski iz Stare Pazove jedan je od članova muzičke sekcije kulturno-umetničkog društva Branko Radičević u Staroj Pazovi, koja je odnedavno ponovo počela sa radom. Milan se, pored toga, bavi i pevanjem, a ponosan je, kako kaže, na nagrade koje je dobio na muzičkim takmičenjima. Meni je to zanimljivo kako pipkam i kako se čuju te zvukovi zanimljivi. Najviše volim da sviram poznate pesme koje komponovao, na primjer Beethoven, Mozart ili tako nešto. Prve muzičke korake u ovoj sekciji napravila je i 12-godišnja Tatjana Popović iz Stare Pazove, koja se pored muzike bavi i baletom, glumom i crtanjem. Od svoje 6. godine druži se sa klavirom, a nagrađivana je na značajnim republičkim i međunarodnim takmičenjima. Neko osnovno muzičko obrazovanje. Je to pomoglo dalje? Da, veoma mi je pomoglo da shvatim to nešto osnovno, da bi svirala neke kompleksnije stvari. Koju vrstu muzike sviraš? Klasičnu muziku. Zbog čega? Zato što jednostavno za to sam se odlučila i to volim. Učenici osnovnoškolskog uzrasta imaju priliku da steknu osnovna muzička znanja i nauče da sviraju klavir. A pored toga što su članovi sekcije, njihovo znanje vrednuje se diplomom osnovne muzičke škole Josip Slavenski u Novom Sadu. Deca rade po programu osnovne muzičke škole, svih osnovnih muzičkih škola, ali polažu u školi Josip Slavenski. Ta praksa traje već 20 godina koliko traje i muzička sekcija, tako da deca jednom godišnje ili dva put godišnje idu na polaganje, komisijsko polaganje u Novom Sadu. Najoptimalniji uzrast za polaganje niže muzičke škole je zapravo osnovna škola, od prvog razreda do osmog razreda. Ali najoptimalnije je od prvog do trećeg za upis, zato što sa trećom godinom ako se upiše, završava se paralelno sa osmim razredom osnovne škole. I onda može da se upiše srednja muzička škola. Nastava se odvija u Sokolskom domu u Staroj Pazovi pod stručnim nadzorom diplomiranog etnomuzikologa Olivere Bjelić iz Stare Pazove, koja je završila Akademiju umetnosti u Novom Sadu.